Nije Tukić sa svojim Medonjom, Harnes Kubate sa svojim Zećom. Ali braća Tukići, Edhi ili Kubati? Ajde, bro. Došlo je do dira do sudara, do udara između na dva aktera areni. Možemo li nagraditi? Jednim aplauzom, eno, sportski pozdrav, bravo Tukići! Bravo Kubati, tako i treba posle borbe, tako momci! Tako će i biti, družit ćemo se, zabaviti! Pa možu aplauz za ovo što gledamo, publiko! Dobre borba, Džino! Ovo je šesta po redu, to je 14. po redu. Današnje Koride, Bištrani, Takanje, Kočerana Lopi. Ali šta sada? I može na plus za ovo publiko. Da gradi ovu borbu publiko. Svaka čast, Djeno. Djeno, posle borbe malo ćemo se moriti. To će publika jednu koru. Kaže Djeno, može i dva kola. Ko želi poigrati, ko želi gore u muziku slušati, a onda ćemo kolo jednu da zaigrače. Uvijek se u kaklju igralo dobro kolo. Pravo bosansko narodno. Ista borba drugog kruga, Medeni Edhira Tukića i Zećo Arnesa Kubata su u areni. Čevabđinca i mjesnica Ake, Ako, dođite, probajte, bit će vam lako, za vaš želuga, za vas stomak. Pa, dobro došli. A patite, ko želi da kupi originale, evo pravo, gore, kod Ožinske pive, Mercedes, igračke po sniženoj cijeni, navratite, probajte, proba se ne plaća. Biće jedno kolo od Izudina Ahmetovića, dobro nam došao u svijet Korida Izudine. Četiri pika je kupio u brzom roku i kaže 6.8. nastupa u špionice kod Bake Đafića Jadisa na Koridi sa svojim bikovima. Sretno Izudine, Izudin je jedan od sponzora, a Čino se zahvaljuje i autoservisu Đulan, je tako, Džino? Autoservis Đulan je jedan od sponzora i Džino se zahvalje. A mi možemo li graditi ovo što gledamo, ćemo li dobiti uskoro i pobjednika ovoj borbi, publiko! Ubo, ubo!
Ili gotovo? Pišemo pobjedu kome? Edhir Tukiće, braći Tukiće, pišemo i njihovu medalju, a evo jedno kolo od Čeni i od Izudina.